Ovi dana su se održavali masovni mevludi povodom rođenja Muhameda alaihi selam. A čitao sam i učio da su mevludi novotorije. Pa me zanima vaš stav po pitanju. Grijeh ili je to lijepa, uh, ili lijepa namjera radi veličanje poslanika. U svakom slučaju, pitanje mevluda je pitanje o kojim smo puno puta govorili. Pitanje koji se svake godine aktualizira. Uh, nema sumlje da Allah poslanik ali se ve selam niti prve generacije niti su obiležavale, niti su naređivale da se obiležava znači dan rođenja božjih poslanika s jednog aspekta ne zna se ne zna se kada se rodio božji poslanik alihi se ve selam tako da s tog aspekta I nelogično je kazati obilješavamo dan rođenja Božijeg poslanika, mi ne znamo kada se rodio. U pogledu datuma kada se rodio Božiji poslanik postoji različita, različita mišljenja. S druge strane i kada bi znali precizno, nije propisano obilježavati eh, dan rođenja Božijeg poslanika, Aleehi salatun se ve selam i eh, najtolerantnija stvar koja se može kazati jeste da je to novotarija. Zato što se to smatra ibadetom. Ako radimo određenu stvar, kao ibadet, a svi mi, odnosno svi ljudi koji odu na mevlud, rade to, smatriš da je to ibadet. Ako je to ibadet, onda moramo imati za to dokaz. Ako ne postoji dokaz, onda je to notarija. E, svakako da ljudi koji to rade iz neznanja, treba ukazivati, treba ljudima pojašnjavati propis da je to notarija. Ali ljudi koji odu, otišli su zato što je neko ko je za njih autoritet to organizirao naučili su to od Malena da se praktikuje tako da ne treba ovakva pitanja budu razlogom svađe prepirke i ne daj bože mržnje među muslimanima ali da se ljudima na lijep naučni način pojasni da je to neispravno apsolutno da da li se svađati ili ne daj bože mrziti zbog toga ne Većinom to ljudi radi s iskrenom namjerom, kao što kaže Ibn Taymi, rahmetullahi alihi, i nadate se da je Allah tebarka ta'ala nagradi zbog njihove namjere i njihove, znači, želje da na taj način ispoli ljubav prema Božijem poslaniku, alihi salatu wasalam, ali način kao način je neispravan. Znači, ljubav prema Božijem poslaniku prvenstveno se ogleda u njegovom, u njegovom slijedžinju.